Pomoćnici pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo juče su u Malom Iđošu prezentovali za ovu godinu planirani sistem podrške proizvođačima. Pokrajinska vlada odlučila je da će i u ovoj godini nominalni iznos novčane pomoći porodicama u kojima se rodi treće dete biti 12.000 dinara mesečno. Zahtevi za refundaciju poreza na dodatnu vrednost za kupovinu hrane i opreme za bebe moći će da se podnesu do 18. ovog meseca. Broj budućih predškolaca u ovoj školskoj godini u Bačkoj Topoli na nivou je lanjske godine. Seriju kontrolnih utakmica fudbaleri TSC-a nastavljaju u subotu u Segedinu, a prognostičari za sutra najavili lokalno veliku količinu padavina. Pratite dnevnik za četvrtak 5. februar. Pomoćnici pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo juče su u Malom Iđošu prezentovali za ovu godinu planirani sistem podrške proizvođačima i konkurse čije se raspisivanje očekuje početkom marta. Evo detalja. Dr. Viktor Molnar i Milivoj Petrović bili su uvodničari na skupu proizvođača u Malom Iđošu na kojem se detaljno govorilo o planiranom obimu i načinu podrške Sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u oblasti poljoprivrede. Prema zakonskim odredbama, sekretarijat, kako se čulo, ne može da obezbedi podsticaje po hektaru, ali će putem konkursa registrovanim gazdinstvima, fizičkim i pravnim licima ponuditi povoljne sredstva, čak i dobar deo bespovratnih, za veći broj oblasti. Najavljeno je raspisivanje konkursa za navodnjavanje, nabavku plastenika, protivgradnih mreža. Podsticaji se planiraju i oblasti prerade i stočarstva, a poseban i nadalje namenjen je staračkim domaćinstvima. Naša ideja je da predstavimo rad našeg sekretarijata, novac koji je namenjen za razvoj poljoprivrede u 2015. godini, naše programe i konkretne konkurse putem koji će poljoprivredni proizvođači moći da koriste preko 7 milijardi dinara koje je na raspolaganju našeg sekretarijata. Želim ovom prilikom da istaknem da svega nešto manje od 3% od ovih sredstava ide na materijalne troškove i rad našeg sekretarijata, znači najveći deo novca biće i ove godine uložen u razvoj poljoprivrede širom Vojvodine. Često je potrebno na ovakav način približiti naše konkurse i mi se ne libimo ovakvih prilika da u direktnom razgovoru sa proizvođačima čujemo šta oni misle o tome, da vidimo na koji način oni vide poljoprivredu, sadašnji trenutak i ukoliko dobijemo, a sigurno će biti kvalitetnih predloga, mi smo spremni da ih integrišemo u naše dokumente putem kojim će tokom ove godine sva sredstva raspoloživa biti uključena u poljoprivredu Vojvodine. U realizaciji i praćenju konkursnih projekata posebnu ulogu ove godine imaće poljoprivredne stručne službe. Poljoprivredna stručna služba u ovom projektu pokrajinskog sekretarijata je u stvari podrška kako u organizovanju ovih sastanaka i upoznavanju poljoprivrednih proizvođača sa merama podsticaja koje sprovodi znači pokrajinski sekretarijat. Također znači savjetodavci na terenu kroz ispunjavanje uslova kontrolišu na neki način ispunjavanje tih uslova u pojedinim slučajima, znači kod individualnog proizvođača koji je konkurisao, eventualno dobio sredstva za konkurs, mora ipak da pokaže i papire i opremu koju je nabavio, a da je znači namenski iskorišten, znači potvrda da su namensko iskorištena sredstva. Mada se po oceni Molnara sa manjih površina proizvodnjom klasičnih kultura ne može računati na ekstra profit, on je pozvao pre svega mlađe proizvođače da pronađu njima odgovarajući oblik proizvodnje, konkurišu i sačuvaju oranice koje ne vredi prodavati jer predstavljaju sve veće blago na koje se može graditi budućnost.
Prema celokupnom spisku Republičke agencije za privatizaciju na severu Bačke i u Potisju u planu je privatizacija 18 društvenih preduzeća. U Subotici ih ima 9. Regionalna agencija za privatizaciju je na upravo objavljenom spisku firmi za koje se predlaže stečaj navela 7 firmi iz našeg regiona, a to su Solid sa 202 zaposlena, Sloga iz Kanjiže sa 58 radnika, Poljoopskrba sa 3, Veterinarska stanica iz Stare Morovice sa 5 radnika, Urbing bez jednog zaposlenog, Poljokop i Palički Merkator sa jednim radnikom. A Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje niz obuka i radionica koje služe za lakše pronalaženje posla. Obuke se održavaju u klubu za traženje posla. Za nedelju dana, koliko traje obuka, može se naučiti kako se predstaviti poslodavcu, kako napisati radnu biografiju i tome slično. Trenutno se kandidati mogu prijaviti za obuku za rad na računaru i za nemački jezik. Što se učenja nemačkog tiče, u pitanju je obuka za početnike. Od ove godine kandidati koji su bili u radnom odnosu i ostali bez posla mogu da učestvuju i u radionici za prevladavanje stresa nakon gubitka posla. Pokrajinska vlada odlučila je da će i u ovoj godini nominalni iznos novčane pomoći porodicama u kojima se rodi treće dete biti 12.000 dinara mesečno. U saopštenju se podsjeća da je u sklopu realizacije programa demografskog razvoja Vojvodine Pokrajinska vlada prošle godine donela odluku o novčanoj pomoći porodicama u kojima se rodi treće dete. Ovom odlukom utvrđena je mesečna novčana pomoć do druge godine deteta sa ciljem da se u narednim godinama poveća broj trećeg reda rođenja, jer u opštinama u Vojvodini postoje ozbiljni poremećaj u broju stanovništva i nedovoljnom rađanju. Nominalni iznos novčane pomoći utvrđuje se rešenjem pokrajinske vlade za svaku kalendarsku godinu, navedeno je u saopštenju. Osmacima će ove godine, sudeći prema planovima Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, biti teže da upišu željenu srednju školu nego prethodnim generacijama. Broj predviđenih mesta za upis biće značajno smanjen za čak nekoliko hiljada, a drugačije će biti raspoređen broj odeljenja. Probni završni ispit zakazan je za 24. i 25. april. Još nije usvojen kalendar celog završnog ispita, pa se ne zna kada će osmacima polagati pravu malu maturu. Svi zadaci na testu biće nepoznati, a zbirke za pripremu testova iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, matematike i kombinovanog testa već su u prodaji i đaci mogu da počnu sa pripremama. Pripremnim predškolskim programom u predškolskim ustanovama i osnovnim školama u Vojvodini u tekućoj školskoj godini upisano je ukupno 17.505 mališana raspoređenih u 1038 vaspitanih grupa, što je za 705 ili 3,87% manje nego prošle godine. Broj dece u ovim grupama predškolske ustanove Bambi na području naše opštine trenutno je 246, što je neznatno manje nego lane kada ih je u pripremnim grupama bilo 257. U informaciji koju je usvojila pokrajinska vlada navedeno je da u Vojvodini postoje 44 predškolske ustanove u 38 opština i 6 gradova. Broj predškolskih ustanova u tekućoj školskoj godini nije se menjao. Kutak za spretne ruke naziv je radionice koju i ovog meseca organizuje Gradska biblioteka. U sredu, 11. februara, okupljeni će dekorisati ram za slike sa dvokomponentnim antikalakom kako bi se postigao starinski efekat. Umesto slike, u sredinu rama lepit će se salveta sa kafenim motivom. Više informacije zainteresovani mogu dobiti putem telefona 060-67-57-190 ili na Facebook stranici Kutak za spretne ruke. Cena učešća je 150 dinara plus 200 dinara za materijal, a prijave su moguće do 9. februara. Povodom predstojećeg dana zaljubljenih u organizaciji Bačkotopolskog doma kulture u bioskopu će biti prikazana romantična drama Ljubav u doba kolere. Projekcija je zakazana za 14. februar u 19. časova, ulaznica staje 200 dinara. Parovi plaćaju samo jednu ulaznicu.
A Bačko-Topolski dom kulture organizuje i još jedan odlazak u Novosadsko-Srpsko narodno pozorište, ovaj put na balet Romeo i Julija Sergeja Prokofjeva. Putni trošak i ulaznica staju 750 dinara, a sve dodatne informacije mogu se dobiti u Domu kulture ili putem telefona 713515, odnosno 063108-7713. Zahtevi za refundaciju poreza na dodatnu vrednost za kupovinu hrane i opreme za bebe moći će da se podnesu do 18. februara, saopštila je Poreska uprava Srbije. Kako se navodi na sajtu Poreske uprave, pravo na povraćaj PDV-a može se ostvariti do iznosa od 72.756 dinara, odnosno u iznosu do 41.574 dinara u prvoj godini života bebe, a od prve do navršene druge godine 31.181 dinar. Pravo na refundaciju PDV-a za kupovinu hrane i opreme za bebe imaju roditelji i staratelji koji prošle godine nisu zaradili više od 997.799 dinara, odnosno 83.149 dinara 92 pare mesečno i nemaju imovinu vredniju od 24,3 miliona dinara. Povraćaj PDV-a može se dobiti na mleko za odojčad, kašice, krevetac, kolica, stolice za hranjenje, stolice za kola i pelene. Zahtevi se podnose u jedinici Poreske uprave u opštini u kojoj podnosilac ima prebivalište. Prelazimo na sport. Karatiste Bačke Topole očekuje sutra klubsko takmičenje, posle kog će biti uručena i priznanja za polaganje, ali i za rezultate postignute u prošloj godini. Na ovo dešavanje, koje u maloj sali škole Čaki Lajoš počinje u 18 časova, pozvani su i roditelji i svi simpatizeri kluba. Karate klub Bačka Topola počeo je sa priprema za 2015. godinu. Znači, počeli smo sa treninzima. Treninzi se odvijaju redovno u maloj sali osnovne škole Čaki Lajoš tri puta nedeljno. Naši planovi su ti da se što više pripremimo takmičare za nastupajuću sezonu, za takmičanja koja su pred nama. Imamo dosta takmičenja, od kojih imamo dosta i međunarodnih u inostranstvu. Ne znamo na koje ćemo uspjeti da odemo, voleo bi da odemo na nekoliko tih međunarodnih takmičenja. Prva takmičenja očekuje nas 21. i 22. februara i to u Novom Sivcu i Somboru. U Somboru jedno veliko međunarodno takmičenje. A pre tih takmičenja koje otvaraju sezonu, 6. februara u Bačkoj Topoli će biti održano prvenstvo kluba. A na tom takmičenju bit će uručene i nagrade našim najboljim takmičarima. Znači, svi takmičari koji su učestvovali u toku prošle godine dobit će priznanja prema rang listi, zavisno na koje mjesto se nalaze na rang listi. Znači, svako takmičenje, svaki takmičar boduje se i ko na kraju godine dobije najviše bodova, znači bit će nagrađeni tri najbolja sa peharima. A seriju kontrolnih utakmica fudbaleri TSC-a nastavit će u subotu u Segedinu susretom sa domaćom istoimenom ekipom. Po završetku ovog meča igraće se još jedan između domaće ekipe Sveše i tima Bajše. Po običaju dnevnik zaključujemo najavom prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Sutra se očekuje lokalno velika količina padavina preko 20 litara po kvadratnom metru, a o planinskim predelima iznad 1500 metara značajno povećanje visine snežnog pokrivača. Lokalno se očekuju velike padavine u Košavskom području, jaki olujni jugoistočni i severoistočni vetar. Očekuju se nepovoljne biometeorološke prilike za većinu hronično obolelih, a naročito za osobe sa cerebrovaskularnim, psihičkim i respiratornim oboljenjima. Bolovi u mišićima, nervoza i glavobolje su moguće meteoropatske reakcije. Pored adekvatnog odevanja, preporučuje se i povećan oprez učesnicima u saobraćaju. Pratili ste dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na našem radijskom sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.